Naučno-stručni skup Informatika 2012 je naš tradicionalni naučno-stručni skup na kome se predstavljaju novi trendovi u informacionim i komunikacijnim tehnologijama. Ove godine smo predstavili nove trendove u projektovanju informacionih sistema, predstavljeni su projektovanje pomoću izvršivih modela, zatim smo predstavili najnovija ERP domaća rešenja u primjenama u pojedinim domaćim kompanijama i također predstavili smo kako se to vrši transformacija IT-a u savremene oblike data centara, u oblike mobilnog poslovanja, u oblike cloud computinga i tako dalje. Također, na ovom skupu smo prikazali aktuelno stanje informacionih i komunikacijnih tehnologija u Srbiji i to sa stanovišta koliko one mogu da doprinesu privrednom razvoju, odnosno privrednom oporavku i s druge strane kako se oni tretiraju kao preduslov za ulazak u Evropsku uniju. Nažalost, mi smo morali tu da konstatujemo vrlo kritičke ocene da damo o stanju i da ukažemo da ukoliko se ovaj trend nastavi, a nama će stanje u IT-u biti jedan od ograničavajućih faktora za pristup Evropskoj uniji. Mi višestruko zaostajemo za trendovima u razvoju informatičke infrastrukture u Evropskoj uniji i neophodno je da se u narednom periodu obezbedi mnogo više ulaganja u širokopojasni pristup internetu i u povećanju IT tržišta i ulaganja u nabavku ICT opreme.